U 66. godini života preminuo je dr. Dragoslav Kočović, redovni profesor u penziji. Profesor dr. Dragoslav Kočović rođen je 3. februara 1954. godine u planinskom selu Goševu kod Sjenice. Osnovnu i srednju školu završio u Kraljevu. Diplomirao je, magistrirao i doktorirao na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Živeo je u Kraljevu. Prošao je sva zvanja do redovnog profesora na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu na grupi disciplina iz oblasti socijalne politike i religijske filozofije. Bio je profesor i na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici i Fakultetu za spoljnu trgovinu u Bijeljini, Republika Srpska. Objavio je više knjiga, univerzitetskih udžbenika i monografija, mnogo naučnih i stručnih članaka iz oblasti socijalne politike, socijalnog rada, osiguranja i religijske filozofije. Opelo će se obaviti u ponedeljak u 14 časova kod porodične kuće u Mošinom Gaju, a sahrana na groblju u Zmajevcu.